U organizaciji Direkcije za mala i srednja preduzeća i Jadranskog sajma u Budvi je prošle godine održan poslovni susret na temu finansiranja sektora malih i srednjih preduzeća. Na ovom skupu Investicionno razvojni fond Crne Gore je kao institucija čija je osnovna djelatnost pruženje finansijske podrške sektoru malih i srednjih preduzeća predstavio svoju široku paletu proizvoda u saradnji sa bankama koje podržavaju projekte. Međutim, ovaj susret nije imao većeg odjeka, pa je investicijalno-razvojni fond uputio poziv lokalnoj upravi za novi radni sastanak. Mi smo dobili juče ovaj, zahtjev od investicijalno-razvojnog fonda Crne Gore da organizujemo jedan sastanak sa preduzetnicima sa teritorije opštine Budva koji bi trebao da se održi 24. ovog mjeseca u 12 sati u velikoj sali Skupštine opštine. E, e, cilj sastanka jeste da se preduzetnice, odnosno predstavnici malih i srednjih preduzeća upoznaju sa mogućnostima finansiranja od strane e, razvojnoj investacijalnog fonda e, Crne Gore, odnosno na tom sastanku treba da budu i predstavnici banaka koje direktno učestvuju u finansiranju e, projekata koje rade mala i srednja preduzeća mi kao lokalna uprava imamo dosta suženo djelovanje kaže suženo misli se samo na određene oblasti koje pratimo a to je prije svega turizam dio preduzetništva u vidu zanatstva zatim ugositeljstvo i trgovina znači nije cilj samo oni da dođu i da budu prisutni predstavnici tih oblasti da budu prisutni nego da budu pres, prisutni i predstavnici svih ostalih privrednih grana koje eventualno, recimo čak i poljoprivreda, koje eventualno mogu da učestvuju u dobijanju ovih investicijonih sredstava. Zbog čega se ovo organizovalo? Ovo se organizuje iz tog razloga što sa teritoriju opštine Budva je bilo najmanje do sad podnijetih tih zahtjeva za dobijanje pomoći u vidu investicijonih kredita od strane investicijenog fonda i onda je se odlučilo, ovaj investicijeni fond, odnosno njihovi predstavnici su odlučili da se toga dana održi edukacija sa a, ovim predstavnicima malih i srednjih preduzeća, da se a, građani upoznaju šta sve mogu i na koji način mogu da osvare određena sredstva iz ovog fonda. U ovom trenutku organi lokalne uprave nemaju tačne podatke o broju malih i srednjih preduzeća, a učesnici sastanka će biti u mogućnosti da u neposrednom kontaktu dobiju detaljne informacije, obavještenja i uputstva vezana za potrebnu dokumentaciju i način aplikacije za kreditna sredstva fonda.